Napajanje biljaka vodom ići će iz cisterni kako bi se nadoknadio nedostatak vlage zbog manjka padavina tokom zime i ranog proleća, kažu iz gradskog zelenila. Na prostoru čitavog grada smo počeli sa zalivanjem zelenila, posebno onih sadnica koje su posađene tokom jeseni i zime 2021. i evo 2022. godine. S obzirom da smo svedoci da tokom zimskog perioda, evo i u ovim prvim prolećnim danima, nije bilo padavina, neophodno je da ove biljke dobiju adekvatnu vlagu kako bi se pravilno razvijale i evo mi to intenzivno radimo i radit ćemo i u narednom periodu u dve smene svakog dana osim nedeljom, tako da će to zelenilo koje je posađeno i biti negovano na adekvatan način. Kako kaže Prica, dopunsko zalivanje bilja sprovodit će se na kvartovskim i uličnim zelenim površinama gde ne postoji sistem za zalivanje, a samim tim će se vršiti prihranjivanje biljaka. Na svim lokacijama gde nema zalivnih sistema u prethodnom periodu smo izgradili nekoliko novih zalivnih sistema, takođe postoje zalivni sistemi koji su i ranije postojali, to su Kej, Stanični trg, Limanski, Futoški park, Dunavski park, Bulevar Evrope i novi park između Detelinara i Novog naselja. Ti prostori imaju izgrađene zalivne sisteme koji su u funkciji i na ovaj način zalivamo biljke, a na svim ostalim delovima ćemo ići sa cisternama i to već i radimo nekoliko dana unazad. Zalivanje biljaka i zelenih površina u velikoj meri će omogućiti kvalitetniju zaštitu biljaka na otvorenom. Novosađani će svakodnevno moći da vide cisterne ovog preduzeća na ulicama grada.